Zdravstveni sistem Srbije je prema zvaničnom rangiranju Svetske banke postavljen na 46. mesto od 130. zemlje. Dostupnost zdravstvenih usluga rasla je ubrzano tokom poslednjih 7 godina. Ugradnju stenta, primera radi, 2003. je dobilo 340 obolelih, a 2009. 13.500 ljudi. Smrtnost u koronarnim jedinicama je prepolovljena, a u jedinstven sistem povezano je civilno i vojno zdravstvo. Zdravstveni sistem Srbije je zajedničko dobro građana Srbije. I ono čemu težimo, to je da zdravstvena knjižica bude jedna i da sa njom svaki građanin Srbije, nosi uniformu ili ne, koristi sve ustanove na teritoriji države Srbije na podjednak način. Za funkcionisanje hitnih službi na nivou Beograda nadležan je Gradski sekretarijat za zdravstvo. Gradska hitna pomoć dobro funkcioniše. Nažalost, od gradskih kliničkih centara, kao što znate, bolnica Dragiša Mišović ne funkcioniše zbog požara, a kliničko-bolnički centar iz Zvezdara i Zemuna se i dalje nalaze u fazi rekonstrukcije. Tako da oni u svom punom obimu ne mogu da utiču i da kvalitetno upotpune zbrinjavanje hitnih slučajeva na teritoriji grada. Bolnički centar iz Zvezdara i Zemun priključit će se tek u drugoj polovini 2011. godine. Urgentni centar je preopterećen kako zbog stalnog rasta broja pacijenata, tako i zbog nedostatka kapaciteta. Vojno-medicinska akademija može da pomogne jer ima kvalitetan kadar, savremenu tehnologiju i posteljne kapacitete. Opredelili smo se za početak da to bude jedan dan nedeljno. Sreda je taj dan za koji smo se opredelili. I tog dana Vojno-medicinska akademija će biti spremna da prihvati sve one koji su neposredno životno ugroženi. Urgentni centar radiće i dalje 365 dana, 24 sata dnevno. Ovo je možda trenutak da bude i apel građanima da tom sredom kreću ka VMA. Znači, niko ih neće vratiti sa vrata urgentnog centra ili bilo koje zdravstvene ustanove koje su u okviru hitne službe, ali će biti najveći teret tog dana na Vojno-medicinskoj akademiji. A gradski sekretar za zdravstvo istakao je i nužnost osnivanja još jednog trauma centra kakav imaju i metropole u okruženju. Njime bi se uspešno zaokružila hitna služba i zbrinjavanje povređenih na teritoriji grada i Srbije.